Naša sugrađanka Nataša Kustudić Nikoletić, majka je troje dece, a ujedno je predsjednic Saveta roditelja osnovne škole Kizur Ištvan. Kako kaže, svake godine za komplete udžbenika svojih mališana izdvaja od 6 do 15.000 dinara. Jedan od problema jeste što se udžbenici menjaju gotovo svakoj generaciji, te više ne postoji mogućnost nasljeđivanja knjiga. Također, problem predstavlja i to što nastavnici često ne znaju da roditelji imaju zakonska prava da se uključe u biranje udžbenika za svoju decu. Baš smo se dosta angažovali u, da kažem, informisanju o kvalitetu udžbenika koje nudi fondacija Alek Kavčić, pa smo gledali sadržaj tih udžbenika, način na koji su uopšte udžbenik jedan piše. Dakle, zaista smo ušli u materiju i shvatili da svi udžbenici imaju identičan sadržaj, znači oni se pišu po planu i programu, ne mogu da odskaču jedan od drugog bez obzira koja je izdavačka kuća u pitanju. Dakle, autori udžbenika moraju da se drže određenih pravila i vi možete da vidite kada otvorite knjigu iz tehnike i tehnologije Eduke, tehnike i tehnologije Bigza ili infotehnike koja se nalazi na sajtu Fondacije Kavčić, da je doslovice sadržaj isti u naslovima i podnaslovima. Fondacija Alek Kavčić osnovana je u Americi 2017. godine. U Srbiji je počela sa radom početkom 2020. a osnovni ciljevi fondacije su promocija obrazovanja i nauke. Prema rečima osnivača fondacije Aleksandra Kavčića, zastupaju ideju u tome da udžbenici moraju da budu besplatni. Štampana izdanja udžbenika već se šalju širom Srbije u škole koje su ih odabrale. Trošak koji roditelji snose jeste trošak štampanja udžbenika i to po veoma niskoj ceni. Ono što je na internetu, to je potpuno besplatno, to već stoji na internetu. Neki udžbenici nekih izdavača su potpuno besplatni i štampani. Fondacija kupila desetine hiljada štampanih primeraka od Zavoda za udžbenike. Prema rečima direktora osnovne škole Kizur Ištvan, kada je reč o udžbenicima koje ova škola bira, postoji jasan pravilnik na osnovu koga se vrši odabir. Isto tako, mišljenje je da svako treba da dobije mogućnost da govori o proizvodu koji želi da plasira i na koji način. Upravo zbog toga je tribina organizovana kako bi roditelji i nastavnici čuli zamisao fondacije. Što se tiče osnovne škole Kizur Ištvan, vodili smo se idejom da ove godine 90% udžbenika ostane kao od prošle godine, iz razloga što je zaista su roditelji i roditeljski budžeti maksimalno opterećeni i zbog cele ove situacije u kojoj su se našli, i u budućnosti siguran sam da će postojati i neka saradnja sa gospodinom Kavčićem. Iz Saveta roditelja osnovne škole Kizur Ištvan kažu da se biranjem besplatnih udžbenika ne bi morao menjati plan i program nastavnika i učitelja, a roditeljima bi u mnogome olakšalo jer bi im budžet ostao delimično ili potpuno netaknut.